Operacija oslobađanja grada ući će u vojne udžbenike, izjavio je ministar odbrane Sergej Šojgu podnoseći izveštaj ruskom predsjedniku. Predsjednik Rusije Vladimir Putin dobijao je izveštaje o haotičnom bekstvu ukrajinskih vojnika iz Avdejevke koju je ruska vojska nedavno oslobodila. Lider Rusije sastao se sa ministrom odbrane Sergejom Šojgom koji mu je podneo detaljan izveštaj o dejstvima ruske vojske u gradu koji je ruska vojska oslobodila 17. februara, ruski predsjednik je potvrdio da su se ukrajinski vojnici dali u beg i pre nego što su dobili komandu o povlačenju. To je bilo bekstvo, a ne povlačenje, rekao je Putin. Ruska vojska je uspela i uspeo da izvede operaciju za uzimanje Avdejevke uz minimalne gubitke, potvrdio je ruski ministar odbrane. Ofanzivna dejstva nakon oslobođenja grada se nastavljaju ka zapadu, oslobođeno je 72 kvadratna kilometra. Generalno, operacija oslobađanja grada ući će u vojne udžbenike, rekao je Šojgu. Nije mi jasno kako se ukrajinska komanda prema svojim vojnicima odnosi kao da nisu njihovi ljudi, rekao je Putin. Podzemna utvrđenja u Avdejevki građena su 9 godina. Poraz ukrajinske vojske u tom gradu je veliki uspeh, istakao je Šojgu. Ukrajinske oružane snage su tokom povlačenja iz Avdejevke ostavile za sobom mnogo naoružanja, uključujući i strano naoružanje. Ukrajinska vojska nije minirala zgrade u gradu, jer jednostavno nije imala vremena, neprijatelj je vrlo brzo pobegao, rekao je Šojgu. Ruski vojnici su, prema rečima predsjednika, pokazali hrabrost i herojstvo prilikom oslobađanja grada i bit će nagrađeni. Ruski ministar odbrane je, govoreći o akcijama ruske vojske na frontu, potvrdio da je oslobođen još jedan grad u Hersonskom pravcu. Krinki su potpuno pod ruskom kontrolom, tamo je poraženo 3.500 ukrajinskih vojnika, precizirao je ruski predsjednik u razgovoru sa ministrom.